U vojnom avionu indonežanskih vazduhoplovnih snaga, koji se srušio u Sumatri, nalazilo se 113 ljudi, a veruje se da nema preživelih, saopštio je šef vazduhoplovnih snaga Indonezije, Agus Supriyatna. U avionu Hercules C-130 bili su 101 putnik i 12 članova posade, kada se srušio i eksplodirao u naseljenom području grada Medan, rekao je Supriyatna. Dodaje da je 49 tela do sada izvučeno i prebačeno u bolnicu. Zgrade su ostale u ruševinama, a vozila spaljena nakon što se avion srušio u Medanu. Lokalni mediji su javili da su u posadi aviona koji je prevozio vojne zalihe iz vazduhoplovnih snaga bila 3 pilota, 1 navigator i 8 tehničara. Avion je pao na novoizgrađenu stambenu četvrt i zvaničnici su naveli da se ne zna koliko je ljudi bilo u zgradi u trenutku nesreće. Vojni portparol Fouad Basia rekao je da je avion poleteo u 12 časova i 8 minuta po lokalnom vremenu iz vazduhoplovne baze i srušio se u gradu oko 2 minuta kasnije na oko 5 km od baze. Medan je najveći indonežanski grad izvan ostrva Jave i glavni ekonomski centar u zemlji. Ovo je drugi put u posljednjih 10 godina da u Medanu pada avion.